Poštovani gledalci, dobroveče, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na Dlanu koje počinje utorkom, juče neradni dan. Naravno, to ne znači da nismo radili, pomno smo pratili sve ono što je aktualno i juče i tokom minulog vikenda koji je bio značajan jer je zvanično otvoren istočni krak koridora 10. Bili smo na licu mesta, zabeležili taj važan događaj, a čućete i mišljenje gradonačelnika Pirota i gradonačelnika Niša o tome koliko će za ova dva regionalna centra, možemo slobodno tako reći, biti značajna ova saobraćajnica. Naravno, ovo nije sve o čemu govorimo u današnjem izdanju Hronike, govorit ćemo i o zdravstvu, tačnije o obeležavanju Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, ali pričat ćemo i o glaukomu, s obzirom da oko 67 miliona ljudi u svetu boluje od glaukoma, a čak 45 miliona oslepi na oba oka. Biće tu i tema iz kulture i tema iz sporta, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Emisiju počinjemo vestima dana. Izgradnja novog autoputa ima nemerljiv značaj za Niš i Pirot, ocenili gradonačelnici dva grada. Stare pirotske mehane i kafane, nova knjiga kustosa muzeja Ponišavlja Mile Panajotović. Srpska paraolimpika Piroćanka Saška Sokolov zauzela 9. mesto na svetskom prvenstvu u Dubaju. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Na početku emisije, kao što sam i rekla u najavi, govorimo o svečanom otvaranju istočnog kraka koridora 10. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u prisustvu predstavnika, tačnije članova vlade Srbije, mnogobrojnih gostiju, minulog vikenda svečano je otvorio istočni krak koridora 10 i ovom prilikom istakao da je Srbija dobila jedan od najmodernijih panevropskih koridora koji će bolje povezivati istok i zapad. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u prisustvu predsjednika vlade Bugarske Bojka Borisova, predsjednice vlade Srbije Ane Brnabić, članova vlade Srbije, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, izvođača radova, predstavnika diplomatskog kora i brojnih zvanica, svečano je otvorio istočni krak koridora 10. Vučić je ovom prilikom istakao da je Srbija dobila jedan od najmodernijih panevropskih koridora koji će bolje povezivati istok i zapad. I danas ponosom konstatujemo da je Srbija završila izgradnju koridora 10. Od granice sa Mađarskom do granice sa Bugarskom preko Srbije stizaće se za manje od 5 sati. Od granice sa Hrvatskom za manje od 4 sata. Istočni krak koridora 10 je žila kucavica, tranzitni koridor preko kojeg se odvija saobraćaj između centralne Evrope i Turske dalje ka Bliskom istoku. Zamislite kakav je ovo inženjerski podvig i koliko će nam značiti i za živote naših ljudi, posebno kada imate u vidu da smo više ljudi izgubili u Sićevačkoj klisuri nego u omanjem ratu koje smo imali 90. godina. E zato se danas radujem životu i životu generacija koje dolaze, koji će se voziti najmodernijom mogućom saobraćajnicom. Vučić se ovom prilikom zahvalio premijeru Bugarske Borisovu i naglasio da dve zemlje povezuje moderna saobraćajnica kada Bugarska uskoro završi posljednjih 12 km autoputa prema Sofiji do Luka, Burgas i Varna putovaće se isključivo autoputem. Bugarska industrija će koristiti taj autoput u celosti, rekao je premijer Bugarske Bojko Borisov i dodao da je time povezan istok i zapad. Mogu da kažem da je Berlinski zid između Srbije i Bugarske danas pao. Od danas Srbije ima luke Varnu, Burgas i do Istanbula nema više prepreka. Cela bugarska industrija koristit će ovaj put ka zapadnoj Evropi. U svom obraćanju predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je naglasio da će dve zemlje pored modernog autoputa dodatno povezivati i gasovod koji se gradi. Posebno je istakao značaj koridora za ovaj deo Srbije. Za 450.000 ljudi Nišavskog i Pirotskog okruga ovaj autoput predstavlja i novu životnu i poslovnu šansu. Ovde će dolaziti investitori, osnivaće se nove industrijske zone, ljudi će moći da rade, ali će i naš đubek, ajvar, peglana kobasica, vino lakše doći do svetskih trpeza. Pirotski ćilim, lavanda lepše i mirisnije od one iz Provanse naći će svoj put do željenih kupaca.
cela istočna Srbija lakše će stizati i do Niškog, i do Beogradskog, i do Sofijskog aerodroma. Naša lepotica Stara planina sad je bliža nego ikada. Istočni krak koridora 10 povezuje dva okruga, Nišavski i Pirotski, i velike privredne centre ovog dela Srbije, što će od velikog značaja biti za Pirot, posebno za dalji ekonomski razvoj. Mi smo sada izašli konačno na koridor 10 koji povezuje Evropu i Aziju i mislim da zaista svi treba da budemo srećni i da koristimo blagodeti ovog autoputa. Ali mi očekujemo još investicije, investicije u putnu infrastrukturu, pre svega železničku, jer očekujemo rekonstrukciju pruge između Niša i Dimitrovgrada, očekujemo povezivanje gasovoda, kao što je rekao predsednik. Dakle, to će biti još mnogo investicija u primarnu infrastrukturu, a to znači mnogo radnih mesta direktno i indirektno u pirotskom kraju. Na ovoj trasi autoputa urađeno je 87 mostova, 5 tunela i 5 saobraćajnih petlji. Tunel Bancarevo, koji je također pušten u rad, opremljen je najsavremenijim uređajima koji omogućavaju bezbedan saobraćaj. Istočni krak koridora 10 od Niša do Dimitrovgrada važan je kao tranzitni koridor preko kojeg se odvija saobraćaj između centralne Evrope i Turske ka Bliskom istoku. Istočni krak koridora 10 dužina je 86,6 km. Vrednost ove investicije je preko 400 miliona evra. A izgradnja autoputa ima nemerljiv značaj za Niš i Pirot i ceo region koji povezuju ocenili su gradonačelnik Darko Bulatović i Vladan Vasić. Oni su obišli tek otvorenu deonicu istočnog kraka koridora 10, kojim je putovanje između dva grada smanjeno na samo 30 minuta. Gradonačelnik Darko Bulatović i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić su se sreli simbolično na pola puta. Otvaranje istočnog kraka koridora 10 približilo je dva značajna grada ovog dela Srbije, Niš i Pirot. Gradonačelnici Darko Bulatović i Vladan Vasić sreli su se simbolično na pola puta. Obojica očekuju da će novi autoput uveliko doprineti razvoju njihovih gradova, ali i celog regiona. Zaista je zadovoljstvo što danas imamo ovakve, da kažem, autoputeve, ovakve saobraćajnice, ovako bržu komunikaciju i ne samo u drumskom saobraćaju. Imamo puno aktivnosti na rekonstrukciji železničkih koridora, sam aerodrom. Niš postaje regionalni centar jugoistoka naše zemlje u svakom smislu, a time i konkurentniji na mapi novih investicija. Izgradnja autoputa ima nemerljiv značaj za Pirot. Pre svega, konačno smo izašli na koridor koji spaja Evropu i Aziju, a u toku izgradnje bilo je dosta investicija u samom gradu i dosta je to uticalo povoljno na ekonomiju grada. Mnogo firmi, mnogo građevinskih radnika je našlo posao na koridoru 10, a mi očekujemo dosta velike efekte u toku eksploatacije koridora. Put je sada mnogo bezbedniji jer se ne prolazi kroz Sićevačku klisuru. Statistika pokazuje da se na putu Niš-Bela Palanka-Dimitrovgrad samo tokom prvih 10 meseci ove godine desilo 26 nezgoda. U njima je poginula jedna osoba, povređeno 49. Stiže se i mnogo brže. Od Niša do Pirota sada je potrebno samo 30 minuta. Za 45 minuta stiže se od Niša do same granice sa Bugarskom. To će ubrzati protok ljudi i robe i, kako kažu gradonačelnici, stvoriti uslove za zajednički nastup ka novim investitorima. Tu su naplatne stanice, benzinske pumpe, moteli u kome će raditi Piroćanci, poveći će se tranzit i ono što je najbitnije, postaćemo atraktivnije mesto za investicije. Naša privreda je sada bukvalno na koridoru koji spaja Evropu i Aziju, tu je susedna Bugarska. Vi danas vrlo brzo stižete do bilo kog mesta iz Niša na jugu zemlje. Sve investicije su vezane uopšte za ceo jug zemlje i to jeste nešto što u narednom periodu može obeležiti vreme i zajedničkih nastupa na drugim tržištima i dovođenja još značajnijih i većih investicija. Očekuje se realizacija i drugih velikih investicija poput modernizacije pruge između Niša i Dimitrovgrada i povezivanja gasovoda između Sofije i Niša. Sad prelazimo na nešto drugačije teme. Carinici na Gradini zaplenili su preko 660 grama zlata, čija je vrednost procenjena na više od 23.000 evra, saopštila je Uprava carine. Prekršaj je otkriven kod putnika u komiju nemačkih registarskih oznaka. Carinici su
iako su carinicima putnici rekli da nemaju ništa da prijave, osim ličnog prtljaga, tokom detaljne kontrole ispod jakne jedna od putnica pronašli su kesu sa sakrivenim zlatnim nakitom, kao što možete da vidite na fotografijama. Pošto vrednost otkrivenog zlata prevazilazi trećinu vrednosti vozila, vlasnica kombija je potencijalno znala za pokušaj šverca. Do okončanja hitnog prekršajnog postupka i kombi je zadržan. Vrednost otkrivenog prekršaja premašuje iznos od 55.000 evra, navodi se u saopštenju uprave carine. Naredne minute emisije posvećujemo mesečnoj obuci za rad na računaru za 15 korisnika Centra za socijalni rad. Ova obuka je počela. Sve ovo negdje realizuje i Job Info Centar. Ovog prepodneva sa Mirom Zlatkov iz Job Info Centra razgovarala je koleginica Dunja Vidanović. Danas počinje obuka za rad na računaru za korisnike Centra za socijalni rad. Kako je osmišljena sama obuka i za koliko polaznika, u narednim minutima reći će nam Mira Zlatkov iz Job Info Centra. Dobrodošli u naš program. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Kao što sam već napomenula, recite nam kako je osmišljen program obuke i koliko polaznika imate. Ovako, ova obuka jeste deo velikog projekta Znanjem do posla koji već četvrtu godinu za redom sprovodimo ovde u Pirotu. I kako se jedan deo projekta u stvari bavi teže zapošljivim grupama, mi se trudimo da eto osmislimo i organizujemo neke aktivnosti koje će upravo biti korisne ovoj grupi mladih ljudi. Jedna od tih obuka, to jest aktivnosti, jeste obuka za rad na računaru ili osnovna informatička obuka koja ima za cilj da ovim mladima u stvari da neka znanja i veština koje sada poslodavci sve više traže na tržištu rada i eto želimo da oni kroz ovu obuku steknu ta znanja i veština i da imaju neki bolji položaj, da se bolje pozicioniraju na tržištu rada prilikom traženja posla. Koliko traje ova obuka i ko će raditi sa polaznicima? Obuku vodi profesor informatike Ivan Vasić. Mi smo do sada već organizovali dve obuke, dva kruga obuka, nekih 15 polaznika je već prošlo kroz ovu obuku. Ovaj treći krug obuka će također uključiti nekih 15 mladih ljudi. Ovog puta smo se odlučili da to budu korisnici Centra za socijalni rad. Ovu obuku smo organizovali zajedno sa njima. Zaposleni Centra za socijalni rad su targetirali mlade koji bi možda imali koristi, koji bi želeli da prođu kroz ovakvu obuku koja bi njima značila u njihovom osamostaljivanju, tako da smo eto napravili jednu grupu koja će, obuka je predviđena da traje 15 sati, tako da će narednih mesec dana obuka trajati. To su zaista lepe informacije, ali to nije prva obuka koja se realizuje kroz sam projekat Znanjem do posla. To je samo zapravo još jedan projekat, odnosno još jedna obuka u nizu koja je namenjena mladima u Pirotu. Recite nam kakvo će znanje korisnici steći nakon ove obuke i gde će kasnije moći da primene to znanje? Pa kao što sam već rekla, u pitanju su osnovne informatičke obuke. Korisnici će sticati znanja koje se tiču obrade teksta, formatiranje nekih tabela, pravljanje multimedijalnih prezentacija, znači Word, Excel i PowerPoint. Tako da će to njima biti značajno kako pri apliciranju za određene poslove, jer kao što sam već rekla, poslodavci traže ova znanja kada zapošljavaju radnike, tako i možda eventualno oni koji negde rade će moći da ova znanja koje steknu primene u obavljanju svojih postojećih poslova i budu bolje i uspešnije u tome. Kao što sam već napomenula, ovo nije jedina obuka koja će početi, odnosno imamo i obuke koje traju, dokle se stiglo sa obukom barmena. Pa tako je, na samom projektu Znanjem do posla mogu da kažem da su sve ove aktivnosti koje radimo u cilju povećanja zapošljivosti mladih nekako formirane i podeljene u tri grupe aktivnosti. Prva jeste te karijerno informisanje i savjetovanje mladih, to uglavnom sprovodimo sa učenicima završnih razreda osnovne i srednje škole. Druga grupa obuka jesu obuke koje pripremaju mlade za izlazak na tržište rada i za bolje pozicioniranje na istom.
gde spada i ova obuka o kojoj smo sada pričali, i treća grupa jesu takozvane obuke na radnom mestu o kojima smo već do sada dosta pričali. To su obuke kod poslodavaca za konkretna zanimanja za koje se mladi obučavaju i stiču radne iskustva u tim kompanijama. Do sada smo imali obuke za CNC operatere, za varivače, službenike obezbeđenja i sada je u toku obuka za barmene. Koliko traje obuka za barmene? Obuka za barmene traje 2 meseca, počela je oktobra meseca i krajem novembra bi trebalo da bude završena i ova obuka, i to će biti, eto da kažem, poslednja obuka do kraja godine. Kao što sam već napomenula, ovo je završetak 4-godišnjeg projekta Znanjem do posla, ali zaista sam ovaj projekat dao jako dobre rezultate, tako da ćemo i u narednom periodu, nadamo se narednih 4 godine, nastaviti sa ovim aktivnostima. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, kao što ste čuli, obuka za rad na računaru za korisnike socijalnog centra za rad počinje zapravo danas. Obuku će pohađati 15-ak polaznika i obuka će trajati mesec dana. U okviru akcije Očistimo reke Srbije, koju realizuju dnevni list Blic i kompanije VIP Mobile, u Pirotu će u četvrtak 14. novembra biti organizovana, kao što rekao, i akcija čišćenja korita Gradašničke reke od uliva u Nišavu pa uzvodno do robne pijace, saopštavaju iz gradske uprave. U akciji će učestvovati radnici i mehanizacija Komunalca, a otvoren je i poziv svim volonterima koji žele da daju svoj doprinos ovoj ekološkoj akciji, navode iz gradske uprave. U svetu, a i kod nas, 14. novembar obeležava se kao Svetski dan borbe protiv dijabetesa. Poslednje 2 godine tema je dijabetes i porodica. Pod sloganom "Dijabetes utiče na porodicu", Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot 14. novembra od 11.30 do 13 sati organizuje preventivnu akciju. Osim predavanja, biće organizovano i određivanje indeksa telesne mase, merenje krvnog pritiska, merenje nivoa šećera u krvi i holesterola, a osim savjeta o prevenciji dijabetesa, biće podeljen i edukativni materijal. Inače, predavanje ovoj temi organizovat će i lekari na terenu. A oko 67 miliona ljudi u svetu boluje od glaukoma, a čak 45 miliona osoba oslepi na oba oka. Glaukom je često bez simptoma, pa većina obolelih nije ni svesna da ima tu podmuklu očnu bolest. Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika u Nišu odlučio da ukaže na značaj ranog otkrivanja glaukoma i putem projekta koji je završen krajem oktobra u 18 opština jugoistoka Srbije pregledano je oko 2000 građana. Ovo je prilog kolega iz televizije Zona Plus, da pogledamo. 18 opština, oko 2000 pregledanih građana i 5% novootkrivenih sa glaukomom, to su rezultati projekta koji je sproveo Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika u opštinama na jugoistoku Srbije. U okviru projekta rano otkrivanje glaukoma kod osoba sa invaliditetom pregledani su svi koji su bili zainteresovani. To su mahom starije osobe, zatim to su osobe koje se, baš zbog toga što su stariji, teže kreću, ne čuju dobro, ne vide dobro, ali su bili članovi njihovih porodica koji su ih doveli pa su pitali da li oni mogu biti pregledani. Mi smo pregledali sve, nikoga nismo vraćali, čak smo primali i malo stariju decu na preglede. Prosto smatrali smo, ako smo već u toj sredini, onda ćemo pogledati sve one zainteresovane. Glaukom se drugačije naziva tihi kradljivac vida, ne daje simptome, a vodi u trajno slepilo. Lekari ukazuju na značaj ranog otkrivanja povišenog očnog pritiska koji može dovesti do ove bolesti. Jako je bitno otkriti taj očni pritisak na vreme, jer ranim otkrivanjem očnog pritiska i ranim uvođenjem određenih lekova, a to su najčešće kapi, može da se bolest drži pod kontrolom i da se spreči slepilo. Najčešće se javlja u porodicama gde postoji već slepilo ili slabovidost, ali ne mora da znači. Naše sada analize na terenu su pokazale da se povišene vrednosti očnog pritiska, čak i jako povišene vrednosti, javljaju i u porodicama gde nema.
Projekat koji je završen krajem oktobra podržalo je Ministarstvo spoljnih poslova Republike Bugarske. Sada malo o obrazovanju. U osnovnoj školi Dušan Radović u subotu biće organizovan seminar pod nazivom Multimedija u nastavi. Ovo je jedno u nizu stručnih usavršavanja za nastavnike ove škole u primjeni informacionih tehnologija u nastavi u cilju motivacije učenika i njihovog većeg učešća na času. Moderne tehnologije postale su neizostavan deo obrazovnog procesa. Časovi na kojima se primenjuju moderne tehnologije, razne animacije i prezentacije privlače veću pažnju učenika. Prema rečima direktorke osnovne škole Dušan Radović Nataše Branković, seminar Multimedije u nastavi koji će biti organizovan narednog vikenda za nastavnike ove škole ima za cilj da olakša nastavnicima pravljanje raznovrsnih digitalnih nastavnih sadržaja i izbor aplikacija koje odgovaraju učenicima. Savremeno smo opremljeni, imamo stabilnu internet konekciju, imamo računare i video bimove u svakoj učionici, imamo i originalnu pametnu tablu koju može da koristi nastavnik koji poželi po dogovoru. Međutim, multimedija je u stvari budućnost i sadašnjost naša. Deci je dosadno da nastava bude samo uz pomoć krede i sunđera, ali moram da vam kažem da su kreda i sunđer neminovni, odnosno flomaster, pošto sad imamo bele table. Ipak ono što je dobro iz tradicionalnog treba zadržati i ne može se promeniti sve iz korena, samo treba da se s obzirom na novine koje prate sadašnjost, sadašnje vreme i koje prate učenike naše, našu decu, da se osavremene. Brankovićeva dodaje da primjena digitalnih nastavnih sadržaja doprinosi većoj aktivnosti i motivaciji učenika i stvara dinamičnu atmosferu na času. Pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, a u saradnji sa Britanskim savjetom, prošlog mjeseca u ovoj školi organizovan je seminar za nastavnike iz okruga o razvoju kritičkog mišljenja učenika uz korišćenje informacionih tehnologija. Svaka škola je dobila određen broj mikrobitova gdje treba da se na nivou škole organizuje klub sa učenicima koji će programiranjem da razvijaju svoje kritičko mišljenje, a programiranje da bude usmereno opet na nešto korisno, na nešto što će moći da unapredi nastavu i unapredi život i rad škole. Od početka ove školske godine nastavnici ove škole imali su i seminare Igra u nastavi i Bezbednost dece na internetu. Reč je o akreditovanim seminarima Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja planiranih katalogom stručnog usavršavanja nastavnika za ovu školsku godinu. A šta je ono što vas očekuje od turističkih manifestacija? Sada se negdje iselimo u Dimitrovgrad, s obzirom da je novembar mjesec kada oni promovišu svoj autentičan proizvod, a to je Caribrodska šušenica. Ova tradicionalna gastroturistička manifestacija biće organizovana 16. i 17. novembra u Dimitrovgradu, u sportsko-turističkom centru Park i u Balkanskoj ulici. Koncert Nede ukraden biće organizovan 16. novembra u 19. sati u centru Dimitrovgrada, u nedelju 17. ispred hale parka i na platovu u centru Dimitrovgrada biće organizovani folklorni program, nastupit će duvački orkestar. Inače, sama manifestacija izložbeno-prodajnog karaktera prati je bogat kulturno-umetnički program i izbor najukusnije šušenice dimljenog svinjskog mesa pripremljenog na tradicionalni način. A u narednim minutima više o izdavaštvu, o knjigama i o muzeju Ponišavlja. Decembra će izaći iz štampe nova knjiga kustosa muzeja Ponišavlja Mile Panajotović, knjiga pod nazivom Stare pirotske mehane i kafane. I ovo je dobra prilika za sve koji prate ono što radi muzej, da saznaju više podataka o trgovcima i zanatlijama koji su bili značajan stub tadašnjeg pirotskog društva, a zaboravljeni su. Stare pirotske mehane i kafane naziv je nove knjige Mile Panajotović kustosa muzeja Ponišavlja, koja obuhvata period od početka 19. veka do kraja Drugog svjetskog rata, tačnije do 1945. godine.
Knjiga počinje opisom jedne mehane iz 1825. godine koja se nalazila u Staroj Dragoševoj ulici, to je današnji Pazarski trg ili centar, i koja je pripadala Hadži Neši Filipoviću, uglednom Piroćancu iz tog doba, inače poznati trgovac i učesnik Pirotske bune. Dakle, sve mehane i kafane o kojima postoji pisani zapis, ne samo pisani zapis, već i fotografija, naravno i svedočenje potomaka, tako da imamo i čukun unuke nekih kafeđija, tako da mislim da će biti interesantno za čitaoce. Kako je 1881. godine Tijabara bila trgovački i pijačni deo grada, veći broj kafana bio je smešten u ovom delu Pirota. Prema jednom spisku popisatih slugu i sluškinja i gazdi u Pirotu, 1881. godine je bilo 65 kafana. S tim što je u Tijabari, da kažem, za malo više od polovine je bilo u Tijabari kafana nego u Pazaru, što je naravno i etologičnije, zato što je Tijabara bio taj neki pijačni centar, trgovački hrišćanski centar, i u vreme Turaka, dakle, a i kasnije. Zatim negde krajem 19. veka opet se javlja taj broj od oko 70-ak kafana, da bi negde posle Drugog svetskog rata zapisano negde 78 kafana. Autorka ističe da je knjiga pisana sa ciljem da se obogati saznanje građana podacima o trgovcima i zanatlijama grada kao stubu tadašnjeg pirotskog društva koje su davno zaboravljeni. Ovo u stvari nije samo knjiga o pirotskim kafanama, ovo je knjiga i o jednom prošlom dobu kada su živeli pirotski trgovci i zanatlije koji su bili stub našeg pirotskog društva, građanskog društva, a eto kojima se danas nažalost vrlo malo zna. Tako da je u stvari ova knjiga neki svojevrstan vodič kroz taj kafanski, bogat kafanski pirotski život. Podaci u knjizi prikupljeni su iz Fonda muzejske zbirke i građe iz Fondova istorijskog arhiva, zahvaljujući slučajnim nalazima i bogatim kolekcijama privatnih vlasnika i potomaka vlasnika kafana i mehana. Panojotovićeva očekuje da će knjiga izaći iz štampe polovinom decembra. A ukoliko niste pogledali predstavu Nema dade, nema bate, imat ćete prilike da je vidite 14. novembra na repertoaru Narodnog pozorišta Pirot. Ovo reč je o prvoj reprizi predstave ansambla Narodnog pozorišta koju rediteljski potpisuje Slobodan Aleksić. Inače, predstava počinje u 19.30. Kao što ja obično kažem na samom kraju, sportske vesti, negde opraštamo se od vas sa sportskim informacijama i to i tekako značajnim. Srpska paraolimpijka Piroćanka Saška Sokolov zauzela je 9. mesto na svetskom prvenstvu u atletici za paraolimpijce koje se održava u Dubaju. Ona je 5. dana takmičenja u finalu discipline bacanje koplja F46 u prvoj seriji ostvarila rezultat 32 metra i 9 cm, u drugoj i trećoj seriji je pristupila. Taj rezultat bio je dovoljan za 9. mesto, pobedila je Holly Arnold iz Velike Britanije rezultatom 44 metra i 73 cm. A šta je ono što nas očekuje od sportskih dešavanja? U 19. kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički gostuje sutra u Čajetini. Tamo se sastaje sa liderom prvenstva, ekipom Zlatibora. Ovi susret počinje u 13.30. Ono što sigurno znamo je da će 20. kolo Prve lige Srbije Radnički Žarkovo umjesto u nedelju biti odigrano u ponedjeljak 18. novembra, početak utakmice u 13 sati, potpuno opravdano s obzirom da je Fudbalski savez Srbije uputio zahtjev Radničkom da zbog priprema mlade reprezentacije Srbije do 21. godine za kvalifikacioni susret sa Rusijom koristi kompleks gradskog stadiona, tako da će mlada reprezentacija svoje mini pripreme obaviti ovdje u Pirotu 17. novembra, te je zbog toga i susret 20. kola Prve lige pomeren za 18. novembar. A u drugom kolu drugog stepena Kupa Srbije košarkaši Pirota gostuju sutra u Leskovcu. Tamo se sastaju sa ekipom Zdravlja. Ova utakmica počinje u 19.30.
A lepe vesti stižu nam i od gimnastičara. U subotu 9. novembra u Kostolcu u organizaciji Gimnastičkog saveza Srbije održano je drugo kolo Lige Srbije u takmičarskom A programu. Muška sportska gimnastika do 14 godina. Gimnastički klub Sokol imaju svoje predstavnike u 4 starosne selekcije. Prva selekcija zauzela je ekipno 4. mesto, druga je zauzela treće mesto, dok su 3. i 4. selekcije osvojile ekipno 1. mesto. Pojedinačnim plasmanom i osvojenom bronzanom medaljom u ovom kolu i ukupnom plasmanu okitio se Nemanja Manić, vežbač 4. selekcije, a klub posle ovog takmičenja očekuje konačnu listu finalista po spravama koji će se nadmetati na državnom prvenstvu 23. novembra u Novom Sadu. I ovom sjajnom informacijom koju smo dobili iz gimnastičkog kluba Soko završavamo današnje izdanje Hronike. Naravno, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot, a naša narodna informativna emisija je Dnevnik 2 u 20.30. Prijatno večer.